Projekat razvoj palijativnog zbrinjavanja u Srbiji je projekat Ministarstva zdravlja koji finansira Evropska unija. U skladu sa nacionalnom strategijom za palijativno zbrinjavanje, u Srbiji je predviđeno formiranje službi za specifično palijativno zbrinjavanje na svim nivoima zdravstvene zaštite. Opšta bolnica Đorđe Jovanović u Zrenjaninu će među prvima u zemlji otvoriti jedinicu za palijativno zbrinjavanje. Svetska zdravstvena organizacija je definisala pojam palijativnog zbrinjavanja kao obezboljavanje pacijenta kroz nespecifičnu terapiju i kao pomoć u svim onim neizdrživim simptomima koje pacijent ne može da toleriše do stepena onemogućavanja normalnog funkcionisanja, pri čemu se uzima u obzir i socijalna komponenta, znači njegovo funkcionisanje u društvenoj sredini, psihološka komponenta, njegovo funkcionisanje u porodici, funkcionisanje unutar samog sebe, a i onaj duhovni moment, znači i religiozni faktor se uzima u obzir. Treba naši građani da znaju da se ne radi o zbrinjavanju završnih stadijuma bolesti. Da, i to dolazi u obzir, ali prvenstveno onih stadijuma koji se daju premostiti sa nekom nespecifičnom terapijom. I ja ću sad pobrojati koje su to stanja. To su najčešće maligniteti. 70-80% su znači, oboljenja vezana za rak, a ostalo su bolesti vezane za moždani sistem, za cirkulacijski sistem, za srce, za lokomotorni sistem, znači organi za kretanje i naravno posttraumatska stanja, znači teške posljedice povreda koje zahtevaju neki duži hospitalni tretman. Ministarstvo zdravlja je odobrilo 4 miliona dinara za adaptaciju prostora u opštoj bolnici Zrenjanin za potrebe palijativnog zbrinjavanja. Tako je adaptiran prostor u staroj zgradi hirurgije od 440 metara kvadratnih. Stigla je kompletna oprema za 4 bolesnika. Ukupan broj planiranih postelja je 8, a bolesnike će zbrinjavati jedan internista i 5 tehničara. Palijativno zbrinjavanje u svojoj koncepciji počinje što se tiče maligne bolesti samom dijagnozom, postavljanjem dijagnoze, jer pomoć i podrška pacijentu i porodici je uvek potrebna. Ovako jedno odeljenje je bilo više nego neophodno i ono je, u stvari nadovezuje se na jedan drugi deo projekta Ministarstva zdravlja, odnosno Komisije za palijativno zbrinjavanje, koje je već počelo ranije edukaciju timova za palijativno zbrinjavanje u okviru domova zdravlja. Naime, iskorišćen je jedan izuzetno dobar koncept kućnog lečenja koji u našoj zemlji postojao, jer je ono u suštini ključno za pomoć i podršku pacijentu i njegovoj porodici, upravo u njegovom domu, dok god je to moguće, a ovakve jedinice za palijativno zbrinjavanje u stvari su jedan predah i pomoć porodici i pacijentu. Zdravstvene radnike koji će raditi na ovom odeljenju očekuje i edukacija. Edukacija će biti 22. augusta 2012. godine u opštoj bolnici u Valjevu. Znači, praktičnu edukaciju organizuje Ministarstvo zdravlja u okviru ovog projekta za palijativno zbrinjavanje pacijenata u Srbiji i znači, edukacija je namenjena zaposlenima koji će raditi u znači, udeljenjima palijativnog zbrinjavanja. Znači, iz naše bolnice konkretno iće znači, jedan lekar, jedna medicinska sestra i socijalni radnik. Znači, edukacija će biti jednodnevna, to bit će po tipu radionice, tako da se znači, očekuje, da kažem, još jedan nivo edukacije, obzirom da je, da kažem, edukacija već započela i jednim dijelom ostvarena. Koliki je vaš profesionalni izazov što ćete biti u timu ovog odeljenja? Pa ovo je nešto novo i jako veliki izazov, ali mi smo svi iskusne sestre, prošli smo veliki broj edukacija u vezi sa negom i lečenjem ovakvih pacijenata. A ono što vam sledi u narodnom periodu jeste nova edukacija, ali tako? Jeste nova edukacija koja je već sledeće nedelje, tako da će tim otići na dodatnu edukaciju koja je već je to treći, četvrti krug. Pomoć donatora je dobrodošla kako bi prostor bio opremljen nameštajem, televizorima, muzičkim uređajima, slikama, klimama kako bi ovim teškim pacijentima bolnički dani bili olakšeni.